U oficirskom domu u Nišu otvoren je peti forum naprednih tehnologija u organizaciji Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i projekte u partnerstvu sa regionalnom privrednom komorom Nišavskog, Pirotskog i Topličkog upravnog okruga, elektronskim i mašinskim fakultetom, nacionalnom službom za zapošljavanje i klasterom naprednih tehnologija NIKAT. Na svečanosti otvaranja govorio je gradonačelnik Niša Darko Bulatović, koji između ostalog rekao: "Verujem da ćemo i ovom organizacijom foruma, kojom ćemo obuhvatiti brojna dešavanja u sferi naprednih tehnologija, svi zajedno načiniti korak više ka razvoju našeg grada, regiona i zemlje u celini. Forum naprednih tehnologija biće podeljen u tri tematska dela, koji će biti organizovani u oktobru i novembru 2019. godine i martu 2020. U prvom delu foruma od 22. do 25. oktobra biće održani specijalizovani sajam zapošljavanja i profesionalne orijentacije i sajam obrazovanja u oficirskom domu u Nišu i naučna konferencija TELSIX 2019 na Elektronskom fakultetu u Nišu. Biznis forum sa temom ekonomije i naprednih tehnologija i panel o budućnosti pametnih gradova okupit će stručnjake u regionalnoj privrednoj komori Nišavskog, Pirotskog i Topličkog okruga u okviru drugog dela foruma 28. novembra. Tokom prezentacije Naučno-tehnološkog parka biće organizovana izložba firmi i obrazovnih institucija, tradicionalna izložba proizvoda nekadašnjeg giganta EIA u novom muzejskom prostoru, kao i dodatna nagrada za rad u oblasti naprednih tehnologija u novom prostoru Naučno-tehnološkog parka.